Pivo u bocama, struja, bakarna žica, jestivo ulje, proizvodi su koje procentualno najviše prodajemo u okruženju. Kupujemo mašine za pranje, koks, lekove. Izvoz Srbije u nekadašnje republike bivše Jugoslavije premašuje 2 milijarde dolara. U plusu smo izvoz-uvoz sa Bosnom, Makedonijom i Crnom Gorom, a u minusu sa Slovenijom i Hrvatskom. Privrednici ovakav bilans objašnjavaju različitim uslovima na tržištu susednih zemalja. Ja sam dva puta pokušao da otvorimo proizvodne bazare, trgovačke bazare u Sloveniji ili Hrvatskoj. Nažalost, ne postoji nikakva mogućnost da tamo uđete, mada oni deklarativno se izjašnjavaju da jesu za otvoreno i slobodno tržište, ali kad krenete u realizaciju, onda vidite da praktički postoji jako veliki broj barijera koji vam to onemogućavaju. Pod broj jedan morate da imate fantastičan kvalitet, druga stvar morate da imate cenu. Mi, nažalost, nismo u stanju ni u jednom ni u drugom. Mi imamo nisku konkurentnost preduzeća, mi nemamo dovoljan kvalitet, mi nemamo dovoljno kvalitetne robe. Sve postojeće teškoće nesporno je rešava interes kupaca na tržištu. Ekonomska logika kaže da zatvorenih tržišta nema za dobru robu ili usluge. Najviše izvozimo u Bosnu i Hercegovinu 791,5 miliona dolara, a najmanje u Hrvatsku 208,5 miliona dolara. Najviše uvozimo iz Bosne i Hercegovine 408 miliona, a najmanje iz Crne Gore 115,6 miliona dolara. Zbog čega Srbija manje izvozi, na primjer, u Hrvatsku i Sloveniju, a Slovenija više izvozi u Srbiju, odgovor na to pitanje se upravo nalazi u konkurentnosti. Naši proizvodi nisu konkurentni. Mi nemamo proizvode s kojima možemo u ovom trenutku konkurentno, znači i po kvalitetu i po ceni da izađemo na svetsko tržište. U Privrednoj komori procenjuju da najveće šanse na regionalnom tržištu imaju firme iz prehrambenog sektora i one koje se bave informacionim tehnologijama. Poznato je da i Hrvatska i Slovenija između ostalog uvoze, na primjer, voće iz Italije i iz drugih zemalja. Interesantno je, na primjer, da naša semena su također izuzetno interesantna. Zatim sadnice, konditorski proizvodi. Ekonomski tržište bivših jugoslovenskih republika, a danas samostalnih država, nije zanemarljivo, jer broji nešto preko 13 miliona ljudi. To je sasvim dovoljen kapacitet da se spoljno-trgovinska razmena narednih godina poveća. Ekonomisti procenjuju da bismo mogli izvesti gotovo dvostruko više nego sada.